Za 10 dana predizborne kampanje Dodik je 7 puta koristio helikopterski servis Republike Srpske kako bi obilazio stranačke skupove, kažu u Transparenciju, a mjesto i vrijeme predizbornih skupova SNSD-a se podudaraju sa letovima helikopterskog servisa. Od 18. do 25. oktobra Dodik je obilazio lokalne odbore SNSD-a i stranačke skupove u Bratuncu, Milićima, Srebrenici, Loparama, Uljeviku, Bijeljini, Kalinoviku, Foči, Palama, Trebinju, Brčkom, Kozarskoj Dubici, Modriči i Tesliću. U tom pravcu je letio i helikopter Vlade Republike Srpske. Ovo dokazuje, smatraju u Transparenciju, da zvaničnici više i ne pokušavaju da prikriju upotrebu javnih resursa u stranačke svrhe. Što se tiče korišćenja službenog helikoptera Vlade Republike Srpske, to je, da kažemo, najradikalniji primjer korišćenja javnih resursa u stranačke svrhe, i mi smo analizirali javno dostupne podatke o letovima tog helikoptera u prvih 10 dana kampanje i utvrdili smo da se mjesto i vrijeme tih letova poklapaju sa održavanjem predizbornih skupova SNSD-a. Ovo je najradikalniji, ali ne i jedini način kako vrh SNSD-a zloupotrebljava javne resurse, smatraju u opoziciji. Milorad Dodik je i od ranije poznat po tome da zloupotrebljava ne samo helikopter, avione, vozni park javni za predizbornu kampanju, nego on zloupotrebljava i sva javna preduzeća, sve vladine resurse za kampanju SNSD-a. I nije Milorad Dodik jedini problem. I Željka Cvijanović juče je bila u Derventi, vodila je predizbornu kampanju, išla je službenim automobilima. Dakle, od direktora malih javnih preduzeća po opštinama, do ministara, do predsjednika i do člana predsjedništva, apsolutno svi funkcioneri vladajuće stranke, njegovih prikolica, takozvanih partija iz vladajuće koalicije, zloupotrebljavaju i avione, i helikoptere, i automobile, i sve ostale javne resurse za kampanju. U nevladinom sektoru upozoravaju da prema važećim regulativama helikopterski servis samo posmatra ko može da koristi njihove usluge, ali ne i u koje svrhe. Na ovaj način je prevoz državnim sredstvima u stranačke svrhe zakonit, iako se radi o očiglednoj zloupotrebi javnih resursa.